Pred sudom Bosne i Hercegovine u Sarajevu počelo je suđenje pripadnicima tzv. Armije BiH Elviru Muminoviću, Samiru Kešmeru i Mirsadu Munziloviću. Optuženi su za višestruko silovanje, premlaćivanje i zlostavljanje srpske djevojčice. Ovo je prvo suđenje za silovanje Srpkinja u tom gradu. Sa zakašnjenjem od četvrt vijeka, sarajevska balzamovana istina u sudnici doživljava reinkarnaciju ili bar njen minijaturni dio. U maju 1993. godine u Lovćanskoj ulici trojica do zuba naoružanih muslimanskih vojnika protiv usamljene 16-godišnjakinje. Herojski su je zarobili, odveli u obližnji stambeni objekat, smučili, zlostavljali, premlaćivali, silovali. Bar tako navodi optužnica. Torturu je preživjela, no nevidljivi ožiljci trajaće joj cijeli život. Njeno duševno stanje posljedica preživljene traume zbog seksualnog zlostavljanja tokom rata. Posttraumatski stresni poremećaj i smanjenje opšte životne sposobnosti do 30% samo su neki od trajnih nevidljivih ožiljaka. Da svjedoči, sposobna je, no vještaci susret sa zlostavljačima ne preporučuju. Hoće li njihovu preporuku vijeće ispoštovati, trebalo bi biti jasno već na sljedećem ročištu, zakazanom za 11. april. Odbrana sarajevskih heroja krivicu negira. Glavni im adu to što su već jednom suđeni u istom ovom objektu i gle čuda oslobođeni. Sad trojica njih su 1993. godine bili uhapšeni i vođen je postupak upravo ovdje na ovom tadašnjem vojnom sudu i oslobođeni su usled nedostatka dokaza. Upravo ovdje u ratnom sarajevskom Auschwitzu, po čijem dvorištu još bageri tragaju za srpskim kostima, tada se presuđivalo samo Srbima i Srpkinjama poput silovane djevojčice, svjedočanstava na pretek. Prvi put su me silovali Pipica i Samir Malajhođić iz Sarajeva u junu 1992. godine. Njih dvojica su me silovali sve vrijeme dok sam bila u logoru. Zlostavljalo nas je 20 muslimanskih vojnika. Logor Viktor Bubanj samo je jedan od mnogobrojnih nekažnjenih mučilišta za sarajevske Srbe i Srpkinje. Spisak poznati privatni zatvora i oni koje su formirale tadašnje sarajevske vlasti zaustavljen na broju 126. I svaki od njih ima svoje svjedočanstvo kako su se sarajevski branioci branili od srpskih djevojčica, žena ili čak starica. Krici Srpkinja odjekivali su Hercegovinom, Centralnom Bosnom, Krajinom, Posavinom, Podrinjem, no eho nikako da stigne do ogluvjelog sarajevskog pravosuđa. Za neke, nažalost, nikada neće ni stići. Svoju golgotu u grob su već odnijele. Ovo je još jedan od dokaza koliko sud i tužilaštvo radi protiv biološkog opstanka srpskog naroda i srpskih žrtava. Šta se radilo 22 godine? Ratni i poratni sarajevski emisari, heroji i branioci nikako da se sjete silovane, a potom ubijene 9-godišnje Mirjane Dragičević iz Ilijaša, njene vršnjakinje i sapatnice iz Odžaka i inih silovanih i ubijenih Srpkinja. Na njihovoj muci i dalje besprizorno grade kult branilaca